Predsjednik Srbije je rekao da će region Zapadnog Balkana u roku od 2 godine imati još mnogo tenzija političkih nerazumijevanja i politike koja će se voditi na osnovu događaja iz nedavne i dalje prošlosti, ali da se u ekonomskom smislu očekuje ubrzani napredak Balkana, mnogo brži nego napredak zemalja eurozone. On je rekao da djeca u Srbiji nemaju vremena za čekanje, a da nemaju ni sredovječni ljudi, navodeći da danas iz regiona ne odlaze samo mladi, već svi koji mogu da dobiju veću platu od vozača autobusa, zavarivača, bravara. To je rezultat naših loših politika iz prošlosti iz kojih mi ne uspevamo da izađemo, ne uspevamo da iznedrimo neku novu energiju, neki drugačiji pristup. Dođe mi, rekao je Vučić, da preduzmem najrigoroznije mjere da niko ne ode u Njemačku od marta naredne godine. Ministru Njemačkom Španu sam rekao, moram da dođem u Srbiju da pokupim medicinske sestre, zato smo povećali platu medicinskim sestrama 15%, sljedeće godine ćemo ponovo i to što pre. Rekao sam mu, nemoj slučajno dolaziš u Srbiju zbog toga. Ali mi taj proces ne možemo da zaustavimo tako jednostavno. Vučić je rekao da cijeli region mora da ponudi srećnu perspektivu mladim ljudima, što podrazumijeva i bolju društvenu atmosferu. Predsjednik Srbije je primijetio da se zemlje u regionu lažu u praznim brojkama, dok se region ispraznio, pa je u državama ostalo manje ljudi nego što pokazuju zvanični podaci. Srbija, pošto se mi lažemo da imamo 7,3 miliona, kako to računamo, ne više od 6,5 miliona da ljudi realno žive. Bosna i Hercegovina, pošto se lažu da ih je 3,5 miliona, ne više od 2,7 miliona. Makedonija Severna, pošto se lažu da je 2 miliona, nema ih više od 1.400.000. Na Kosovu, u Prištini se lažu da ih je 2 miliona, nema ukupno ni 1.200.000, sa sve 95.000 Srba, dakle tamo. Poručio je da je za ostanak mladih u regionu neophodan još brži ekonomski rast, ali i kreiranje ambijenta u kojem će ljudi shvatiti da u regionu nećemo da se bijemo, već da radimo zajedno, rekao je on. Zato sam posebno ponosan na ovu inicijativu, kako god je nazovete, regionalne kooperacije, koju smo pokrenuli zajedno sa Tiranom i Skopljem, a u kojoj verujem da će da učestvuju i svi ostali, zato što će korist koju ćemo mi da imamo u roku od već godinu ili dve biti toliko očigledna za svakoga da niko taj novac neće željeti da gubi ni na koji način. Predsjednik Slovenije Borut Pahor snažno je danas podržao ideju malog Schengena, za koju je rekao da je nova i hrabra inicijativa koja ne predstavlja zamjenu za proces evropskog proširenja, ali u velikoj mjeri može doprinijeti saradnji i prosperitetu u regionu.